Od 2009. godine na teritoriji opštine Inđija posluje kompanija koja se bavi izradom betonskih elemenata i raspolaže najsavremenijom potpuno automatizovanom opremom. Ovu kompaniju danas je obišla premijerka Srbije Ana Brnabić. Kompanija Martini Gradnja izdvaja se po tome što je učestvovala u izradi preko 200 objekata širom Srbije. Ukoliko uzmete zbir stare proizvodnje koje je oko 15.000 kvadrata i ovaj objekat od skoro 20.000 kvadrata, imamo proizvodnju pod krovom 3,5 hektara. Zahvaljujući otvaranju novih postrojenja, opština Inđija ima stopu nezaposlenih ispod 4%, a u novom postrojenju bit će zaposleno još preko 40 radnika. Nemate veliki objekat, bilo domaćeg, bilo stranog investitora na čitavoj teritoriji Srema, pogotovo, ali i šire, u kojoj gradnji nije učestvovala firma Martini Gradnja. I to je ono na čega je Inđija definitivno ponosna. Martini Gradnja se izgradila i ojačala zato što je Srbija bila uspešna u dovođenju stranih investitora kojima su trebale hale. Istakla je prilikom obraćanja premijerka Srbije Ana Brnabić. Kompanija je za izgradnju ovog pogona od Vlade Republike Srbije, odnosno Ministarstva privrede, dobilo podršku u iznosu od 663.000 evra. Kad pogledate ovo i pomislite domaći, naš, srpski investitor, i onda pogledate koliko smo daleko odgurali, koliko smo ojačali, koliko još treba da jačamo, ali koliko je bilo truda i rada iza svega ovoga, naravno od strane investitora, ali i od strane cele države, da napravi uslove da naše domaće firme mogu da rastu i mogu da jačaju. Nova proizvodna hala veličine je 18.000 metara kvadratnih. U ovaj objekat do sada je uloženo 6 miliona evra, a ukupan broj zaposlenih je 76.